a u Topoli veće, opštinsko veće zasedalo, a na 35. sednici opštinskog veća usvojili su i predlog budžeta za narednu godinu, čime je predviđeno većanje od oko 2%. 35. sednicu opštinskog veća u Topoli obeležilo je usvajanje predloga budžeta za 2022. godinu. Budžet je za razliku od 2018. godine uvećan za 137 miliona dinara, to je 20%, svake godine je uvećavan, tako da imamo to jedan takav pregled uvećanja budžeta. Za razliku od prošle godine uvećan je za nekih 13,5 miliona dinara, odnosno za nekih više od 2%. Ono što je uvećanje u budžetu ove godine, kada pogledamo taj ukupan budžet od 760,5 miliona dinara, jeste 165 miliona dinara predviđenih za investicije. Za razliku od prošle godine, to je uvećanje još od 20 miliona dinara u odnosu na prošlu godinu. Ono što novi budžet predviđa, te subvencije ostaju na istom nivou, ali kompletne investicije neće ići preko komunalnog preduzeća, već direktno opština naravno raspisivati proceduru i birati izvođača radova na tim investicijama. Zahtevi za subvencije iz oblasti poljoprivrede pristižu i dalje, pa je na ovoj sednici doneta odluka o raspodeli sredstava po pristiglim zahtevima. To je negde oko 170 ljudi iz mera podrške naše lokalne koje imamo. Naravno i sa sledećem već veću ćemo imati nov niz ljudi koji su aplicirali za subvencije iz oblasti poljoprivrede i nadam se da ćemo do kraja godine kompletnu liniju subvencija iskoristiti prema našim poljoprivrednicima. Također smo doneli još niz odluka, a to je recimo i da pomognemo na njihov zahtev Republičkom hidrometeorološkom zavodu, odnosno Radarskom centru Bukulja, oko sanacije jednog puta do jedne automatske daljinske lansirne stanice koju je potrebno da urade. 9 su ukupno do sada uradili na teritoriji opštine Topola i planiraju u narednom periodu da u ovoj godini, ako ne i početkom sledeće, završi još 3. Građevinska sezona u ovoj opštini je i dalje u toku, pa je tako na sednici usvojeno niz pojedinačnih zahteva za saniranje lokalnih puteva, a sednici je prisustvovalo 5 većnika. Sve tačke sa dnevnog reda jednoglasno su usvojene. A Vukice, danas jutros se ponovo